Priznanje Subotičkom gerontološkom centru ne prestaju da se nižu. Ovog puta predstavnici jednog od najuspešnijih centara socijalne zaštite u našoj zemlji imaju priliku da svoje iskustva vezana za ovu oblast prenesu kolegama u Republici Srpskoj, gde će na poziv tamošnjeg ministarstva zdravlja uzeti učešće u radu međunarodne konferencije pod nazivom Negom do aktivnog starenja. Nenad Ivanišević, jedini predstavnik institucija socijalne zaštite iz Srbije koji će učestvovati u radu ove konferencije, kaže da će jedna od tema njegove prezentacije biti praksa energetske efikasnosti, kojom će uz finalizaciju projekta solarnih kolektora u gerontološkom centru doći do smanjenja potrošnje za 25%. Ove ideje su još uvek u povoju kod naših suseda i mnoge stvari nisu još pravno regulisane u toj oblasti, pa će iskustva Srbije koje će Ivanišević predstaviti kolegama u Banja Luci biti dragocena. Posebno ono što jeste interesantno kolegama iz Republike Srpske i organizatoru jeste veliki broj realizovanih projekata i posebno ove novine koje su prisutne u gerontološkom centru, to je projekti energetske efikasnosti. Tako da, ono što mi jesmo pripremili za predstavljanje jeste kako funkcioniše projektni tim, dakle na koji način se aplicira za projekte, jeste prezentacija priručnika za pisanje projekata, jer je to posebno interesantno za ljude koji tek počnu da pišu projekte, a onda jedan poseban segment jesu projekti energetske efikasnosti, uštede i njihova primjena na primjeru kako bi to moglo da bude primjeno i u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Ivanišević je imenovan i u upravni odbor projekta Srbija u ritmu Evrope, čime će Subotica nastaviti učešće u ovom projektu Evropske unije. Podsjećam vas da je to najveći trenutno projekat koji Evropska unija finansira u Republici Srbiji. Vrednost tog projekta je 4 miliona eura. On će ove godine da se realizuje u 45 gradova i opština na teritoriji Republike Srbije, gde će deca potpuno besplatno da se edukuju u oblasti plesa, voditeljstva, horskog pevanja i gde se koncert uvek završava se koncertom na centralnom gradskom trgu. Ono što jeste bilo prošle godine u Subotici jeste da smo imali saradnju sa norveškom ambasadom i da i ove godine postoji spremnost za nastavak te saradnje, s tim što je verovatno će Subotica nastaviti saradnju sa švedskom ambasadom i sa švedskim ambasadorom. Ja ću lično biti jedan od predstavnika u upravnom odboru. Upravni odbor čine svi ambasadori Evropske unije koji su akreditovani u Beogradu, što smatram da je svakako jedna velika čast, ali u svakom slučaju će pripomoći u tom smislu da mi imamo direktnu komunikaciju sa tim ambasadorima, da ne moramo ići preko posrednika i da tu i za gerontološki centar može biti benefita što se tiče evropskih projekata, a svakako i za bilo koga ko bude trebao neki kontakt sa bilo kojim ambasadorom, mnogo je lakše ostvariti na taj direktan način, jer se upravni odbor sastaje jedanput mesečno u Beogradu i prosto imat ćemo direktnu komunikaciju naredne 4 godine.